U najkraćem šok i nevjerica, ali i doza straha za ličnu bezbjednost. Terorizam je, kažu Nevesinci, ponovo zakucao na vrata naše svakodnevice. Rodbina, prijatelji i sugrađani ubijenog Radića imaju samo jedno pitanje. Zašto? Poznavali su ga kao mirnog, skromnog i čestitog mladića. Vanrednu sjednicu danas je održao i lokalni forum za bezbjednost. Lokalne institucije i organizacije i policija dogovorile su tješnju saradnju. U Nevesinju je bio naš Božidar Stajčić. Nemanjina ulica u Nevesinju u kojoj živi porodica Radić danas je utihnula. U stanu gdje živi majka ubijenog Nedeljka okupila se rodbina. Sestra Daliborka u šoku. Kaže da je za pucnjavu u Rajlovcu saznala iz medija. Na dvije telefonske poruke oko 22 časa brat nije odgovorio. I pročitam pucnjava u Rajlovcu. Dvoje poginulih, ali nema ime. Ja uporno otvaram i tražim i otvaram i uporno nema imena, nema imena. Ja kao da tražim njegovo ime. I nađem ga. Ubijeni Nedeljko, pripadnik oružanih snaga BiH od prije 8 godina. Jedno vrijeme radio je u Banja Luci, a potom prešao u Sarajevo. Iza njega je ostala supruga i dvogodišnja djevojčica. To je užas. Ako su, znači, toliko u stanju da udare na jednog vojnika, na to je užas. Udar na državu. Koju državu? Rodbina je ogorčena, zvaničnih informacija još nemaju, a oprečne plasiraju pojedini mediji. Prve izjave su bile, što me najviše boli, da je terorizam, da je vehabija, da bi u drugom izvještaju pojedini mediji rekli da je narkoman. Jel se neko štiti? U nevjerici i stanovnici Nevesinja pomješani su ogorčenje i strepnja. Samo se vidi. Oružane snage, zašto? Oružane snage toliko nisu bezbjedne, znači i oružane snage nisu bezbjedne. U Zvorniku je napadnuta policija, stanica policije. Sad oružane snage, koje je sljedeće? U jednom momentu se sad ne više ne osjećamo sigurni bilo gdje. Bilo ovdje sad, trenutno gdje stojimo ili u svojoj kući. Članovi foruma za bezbjednost građana na vanrednom okupljanju dogovore su češću i redovnu razmjenu informacija lokalnih organa, institucija i policije. Mi moramo da damo podršku u prvom redu porodici i to je zadatak svih nas u Nevesinju i da na svaki način osujetimo bilo kakav pokušaj da neko unese nemir u Nevesinje. Porodica Nedeljka Radića, ubijenog sinoć u terorističkom napadu u Rajlovcu do boravka naše ekipe u Nevesinju, nije imala informaciju o tome kada će Nedeljko biti sahranjen.